Na današnjem sastanku ministra rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Duška Milunovića sa načelnikom opštine Pale Boškom Jugovićem u Palama dogovoreno je da će u toku sljedeće godine biti riješeno stambeno pitanje 58 porodica poginulih boraca. Ministar Milunović istakao je da su na sastanku govorili i o javnom pozivu na koji su se prijavile porodice poginulih boraca iz Pala, a koje je raspisalo ministarstvo. Procedura je u toku i nakon sumiranja rezultata svih, kada se utvrdi koje porodice ispunjavaju uslove za stambeno zbrinjavanje, očekujem da u narednoj godini Vlada Republike Srpske obezbijedi sredstva ili dio sredstava za početak zbrinjavanja ovih kojima je to neophodno. On dodaje da je do sada za socijalno zbrinjavanje radnika uloženo više od 4 miliona maraka i za stambeno zbrinjavanje boračkih kategorija 2 miliona 150 hiljada maraka, gdje su zbrinute 133 porodice. Načelnik Jugović istakao je da je ministarstvo do sada na području opštine Pale izdvojilo oko 12 miliona maraka za zapošljavanje djece poginulih boraca i boračkih kategorija, te da je dogovoreno da opština sanira kanalizacionu mrežu i prostor oko zgrade u kojoj žive boračke kategorije. Dotakli smo se i određenih trenutnih, da kažem, aktivnosti na terenu. Ono što je potrebno za urad da bi se održavale zgrade u nadležnosti opštine koje je radilo ovo ministarstvo, gdje su smještene porodice palih boraca, ratnih vojnih invalida, i naravno i tu smo postigli određene dogovore i u svakom slučaju jedna dobra posjeta i sigurno da će se rezultati i aktivnosti poslije ove posjete vidjeti u narednom periodu. Nakon sastanka Jugović i Milunović položili su vijence na rekonstruisani spomenik narodnom heroju narodno-oslobodilačkog rata Milanu Simoviću. Vijence su položili i predstavnici Subnora, potomci boraca NOR-a te opštinske boračke organizacije.